Ideje da postanu važan faktor u bankarskom sektoru Crne Gore, poslovodstvo Lovće banke čini još realnije ostvarivom. Nakon otvaranja filijale u Budvi, ukupno šeste za nešto manje od godinu poslovanja. Definitivno otvaranje filijale u Metropoli turizma je upravo dokaz toga da Lovće banka ima ozbiljnu namjeru da širi svoje poslovanje, odnosno da na neki način svojim uticajem i sve većim uticajem u bankarskom sektoru pomogne razvoj ideja i onih biznisa koji na neki način možda nisu još prepoznati od strane bankarskog tržišta i na taj način poboljša sveukupni ekonomski ambijent naše zemlje. Sa asortimanom paketa proizvoda za privredu i građanstvo Lovće banka sve jače i značajnije uplivava na domaćem bankarskom tržištu. Nudimo povoljnosti za naša preduzeća, kao što znate od samog početka Lovće banka je fokusirana na mala i srednja preduzeća i mikropreduzetnike i tu zaista nudimo efikasne, povoljne pakete uz brzu realizaciju za sve one biznis ideje za koje mi smatramo da zaista imaju potporu da u stvarnosti zažive. Kao što vidite, čak evo i u Budvi, u Metropoli turizma, koju večeras filijalu koju otvaramo, mi već podržavamo niz projekata, a jedna od najznačajnijih je akvapark koji će predstavljati najznačajniji i najveći faktički akvapark u regionu i tu je Lovće banka prepoznala interes da će samim time pomoći kvalitetnijoj ponudi kompletne turističke privrede Crne Gore. I naravno, i znamo šta takav projekat za sobom donosi veliki broj novih radnih mjesta gdje će naši mladi ljudi upravo naći svoje radno mjesto u mjestu u kome žive i nemajući potrebu da napuštaju Budvu. Kvalitet usluga i efikasnost u donošenju odluka te njihovo pretvaranje u stvarnost poklapa se sa devizom vrijeme je novac, što u Lovće banci uvijek imaju na umu. Imamo i veoma povoljne uslove, spremni smo veoma kvalitetne pakete, znači za investicione kredite, overdraft kredite, za rešavanje tekuće nelikvidnosti, kako za mala, srednja, velika preduzeća, tako i za mikropreduzetnike. Tako da jednostavno mislimo da zaista Lovće banka jeste prava adresa na koju svi treba da dođu i da zajedno gradimo jednu zajedničku budućnost. Naravno da tu mislimo i naše građane, mislim da zaista sad mogu kazati da imamo sjajan paket za naše građane gdje smo se pretežno fokusirali na ono dio građanstva koji treba da rješava svoje stambene potrebe i mislim da sada Lovće banka na tržištu, bankarskom tržištu Crne Gore ima najkvalitetniji stambeni kredit, a uz to upravo za ovaj primorski dio glavni fokus smo također stavili na naše drage pomorce kao jednu veoma značajnu grupaciju koja obezbjeđuje ogroman dio deviznog priliva u Crnoj Gori. U Lovćem banci pozabavili su se i razvojem kartičarstva, pa imaju proizvode Mastercarda, od debitnih do revolving kreditnih kartica po veoma povoljnim uslovima. A u naredna 2-3 mjeseca Lovće banka postaće unikatna na ovim prostorima po određenim novinama. I očekujemo da ovo postane i prva 24-časovna banka u Budvi kroz jednu safety zonu gdje ćete moći 24 sata da uplatite novac na automatima, da podignete novac i da sitnite i krupnite novac. Ono što Lovće banku izdvaja na crnogorskom bankarskom tržištu proizilazi iz vizije koja je utemeljena prilikom njenog osnivanja. To je da bi ona trebala biti fleksibilnija, efikasnija, inovativnija i sa mnogo većim stepenom poznavanja lokalnih specifičnosti. Kao takva može nalaziti bolji optimum između prinosa i rizika i biti mnogo interesantnija i prijemčivija za širu populaciju privrednih subjekata i građana. To se uklapa u onu maksimu vašu banka ovoga vremena i ovoga naroda. Pa i više od toga. Lovće banka AD Podgorica počela je sa radom 25. avgusta prošle godine, a osnovali su je domaći poslovni ljudi i naučni radnici. Zajedno sa Njemačkim državnim investicionom razvojnim fondom DEG, jednog od najvećih evropskih razvojnih institucija.